U Modriči je otvoren dvodnevni sajam privrede i poljoprivrede na kome učestvuje 150 privrednika i 70 izlagača. Na sajmu je konstatovano da su ovakve manifestacije stjecište poslovnih ideja i odluka. Na štandu jedne od pekara iz Modriče brojni posjetioci. Prilika je ovo da probaju više od 200 izloženih pekarskih proizvoda. Može se živjeti, ali mora se raditi. Ovo je porodičan biznis gdje morate biti uključeni 24 sata u posao. Mi imamo 43 zaposlena radnika. Borimo se, radimo. U okviru sajma organizovana je izložba kvalitetnih junica i muznih krava modričkih farmira. U konkurenciji 30 grla za šampionku sajma drugi put zaredom izabrana je krava sa farme Jove Stevića. Sve veća i veća obaveza i znači kakva grla, znači kvaliteta koju imate takav, to je stvarno teško održavati i mnogo, mnogo više pažnje trebam prema tojim grlima. Danas se vidjelo da modrička privreda ima šta da pokaže, kao i posjetioci iz Federacije Bosne i Hercegovine i Srbije koji su prikazali svoje najbolje proizvode. Zadovoljan sam, ima smisla ovo što se radi. Mi sa ovim sajmom nećemo riješiti sve svoje probleme, daleko od toga. Stalni privredni razvoj u Republici Srpskoj vidi se i na ovom sajmu, kažu u vladi Srpske. U odnosu na prošlu godinu, u ovoj godini imamo 4,1% rast industrijske proizvodnje. Ukupna prerađivačka industrija Republike Srpske čini 80% ukupne spoljno-trgovinske razmjene Republike Srpske, što jasno govori da ima rezultate u privredi i da je naš privredni život bogat, sadržajan. I ovaj sajam ovdje je pokazao da mnogo toga imamo, da nam je, kažemo, i domaća radinost i onaj etno potencijal koji imamo i eko potencijal koji ima Republika Srpska, evo ovdje i u Modriči se pokazalo da je to jedno bogatstvo. Šesti međunarodni sajam privrede i poljoprivrede okupio u Modriči 204 izlagača iz 22 grada i opštine iz Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine, a 16 izlagača stiglo je iz Srbije.